Program lokalnog ekonomskog razvoja grada se u Kragujevcu sprovodi već 2 godine i veoma je važan za male preduzetnike. Grad je u tom periodu izdvojio 21,3 miliona dinara za 66 preduzetnika sa teritorije Kragujevca. Kroz ovaj program postiče se razvoj postojećih preduzeća, dodatno zapošljavanje i osavremenjavanje proizvodnje. Novim programom planiramo da taj iznos udvostručimo, samim tim i dodelimo značajno veća sredstva za istu tu strukturu. Novi program podrazumeva, kao i prethodni, pomoć pre svega mikro i malim preduzećima u oblasti metalskog i IKT sektora, ali s obzirom na veliko interesovanje, mi smo prošle godine to proširili i na žene preduzetnice, čiji je odziv bio stvarno izuzetan, da bi takođe ove godine predvideli i pomoć preduzećima koje rade u oblastima starih zanata. Na teritoriji Kragujevca radi 562 preduzetnika u 27 delatnosti, koliko je definisano starim zanatima. Ako se zna da izumiru stari zanati, finansijska podrška putem ovog programa je veoma značajna, jer nove firme imaju potrebe za angažovanjem takve radne snage. Uslovi za konkurisanje za program LERA su da se preduzetnik na teritoriji grada Kragujevca, da radite minimum godinu dana i da imate ono standardno izmirene obaveze prema republičkim i lokalnim poreskim administracijama. Potreban je jedan mini biznis plan, odnosno kratak opis za koju namenu želite da aplicirate, koja su sredstva u pitanju. To nisu samo sredstva namenjena za opremu, programe, to mogu biti razni programi, licence, softveri. Za mere lokalnog ekonomskog razvoja ove godine je opredeljeno 10 miliona dinara. Pojedinačni grantovi koji će se dodeljivati kreću se u rasponu od 300.000 dinara za žene preduzetnice i IKT sektor, 400.000 dinara za preduzetnike koji dolaze iz metalskog sektora i 250.000 dinara za stare zanate.